vidiš. Da. Evo sedim sa drugarima u Hollywoodu u Boru i pričamo o sjajnim projektima. Pa smo se uhvatili za projekat BITNO Karavan, kojeg forsiramo već 5 godina i s kojim smo krenuli još iz grada Negotina, pa posle Majdanpeka, pa onda uz podršku Telenora i Ministarstva telekomunikacija tada, digitalne agende, pa onda kasnije Zoran sa OK centrom i BITNO organizacijom iz Bora je radio bezbednost učenika, pa onda bezbednost roditelja na internetu. A konkretno BITNO organizacija je obišla u 2 navrata preko 30 gradova i kasnije pojedinačno smo radili neke projekte sličnog tipa, a zadnji projekat je bio vezan za poklanjam računare i bezbednost dece na internetu, gde smo u 10 škola koje su bile poplavljene posle onih velikih poplava, a tiče se Negotinske krajine i sela oko Negotina i Kladova, uz saradnju sa Telekomom koji je donirao računare, a BITNO ekipa je snosila sve ostale troškove, držali predavanje u školama. I eto, danas smo vidjeli da je Ministarstvo telekomunikacija ponovo u saradnji ovog puta sa Microsoftom i sa Telenorom krenulo u jedan sličan ili isti projekat pod nazivom IT Karavan sa sjajnim predavačima koji su iz oblasti obrazovanja i koji su jako priznati jer su radili neke sjajne stvari pre ovoga. Pa evo, ja sedim ovde, tu je Zoki OK centar, tu je Suske, tu je Igor iz Bor030, a hteo bih da napomenem da je u onom prvom karavanu, kad smo mi krenuli odavde iz Bora, bilo 3 auta i u njima Rain Dog Bor, Suske Bor, Juga, Mif, Miloš Petrović, Igor Mitrović, Ivanizmi, Ivana Perić, Deda Bor, Zoran OK centar. Lepa Brena. Lepa Brena. Posle toga u Majdanpeku smo bili sa 2 auta, a kasnije u ovih 30 gradova, u zavisnosti od mogućnosti, jer smo većinu sami finansirali. A bili Mišu? Stalno je tu bio Valter, naravno, Zoran OK centar, Suske, Igor Mitrović, Deda Bor, Miloš Petrović kad god je mogao. Ali bio Zoran iz OK centra? Rekao sam, sve to je okej, ali evo sada ovako iz Bora šaljemo jednu podršku kolegama koji će raditi IT Karavan. I ako nas se sete. Ako nas se sete. Uglavnom sjajan projekat i drago nam je da eto neko preuzima ideje iz Bora i naše sjajne ekipe odavde iz Bora i ide istim tim putem, a sve u cilju obrazovanja i podizanja i svesti i bezbednosti pre svega učenika kojima je ovo preko potrebno. Evo još jednom ekipe iz Bora. A ko je Zoran OKC? Igor Mitrović, Bor030. Doviđenja. Suski Bor. A Marija Konobarica? Doviđenja. Evo i Marija tamo gde je. Veliki pozdrav od sjajne ekipe za celu srpsku IT zajednicu i za sve ljude koji podržavaju sjajne projekte i rade na istim. Ćao! Doviđenja!